Jedino što sam, što se može vidjeti upoređivanjem pretposljednje optužnice i ove sad koja je juče primljena, koju smo juče primili, je samo u opisu vremenskog delovanja, tako reći. Ranije na jednom pasusu se spominjalo da su oni kao saučesnici, šta ti ja znam, dole gore, što se već upoznati sa tim dispozitivom, da ne ponovim, od 2011. godine počeli da postupe kao organizovana grupa itd. itd. Sad ima kao neki opis od 2014. godine do januara 2018. godine, dana kada je ubijen sada pokojni Ivanović. Znači, druge promjene uopšte ništa nema. U odnosu na mog klijenta, nijedno slovo nema više od onoga što je stajalo i što je stajalo u dispozitivu optužnice, prethodne optužnice.